U Srbiji se ove godine održava svega 5 ITF Futures turnira u Subotici, na Zlatiboru i 3 u Novom Sadu. Učešće na ovim turnirima mladi teniseri dobijaju priliku da započnu svoj put ka svetskom vrhu tenisa. Svaki turnir je nagradnog fonda od $15,000. Oko 100 učesnika ima po turniru iz zemlje kao i sveta. Učesnici dolaze iz preko 23 zemlje sveta. Prošle godine smo imali 2 turnira, prvi i poslednji u državi, a zbog izuzetne organizacije i zbog dugo godina tradicije od Međunarodne teniske federacije smo dobili 3 turnira za redom. Odigrano je prvo kolo glavnog žreba turnira na kojem učestvuju igrači iz Kine, Japana, Amerike, iz Perua kao i iz evropskih zemalja, Nemačke, Francuske, Italije, Španije i drugih. Ovi turniri su posebni od posebnog značaja za tenis u Srbiji, pošto igrači kada prođu nacionalne turnire, prvi turniri na kojima osvajaju ATP bodove i kojima se plasiraju dalje na svetsku rang listu, počinje upravo od ovih futuresa. Oni su nagradnog fonda $15,000 i to je najniži profesionalni teniski turnir, ali od velikog značaja je što je u Srbiji mnogo lakše obezbediti našim igračima, mnogo je pristupačnije da igraju te turnire ovde i da osvajaju svoje bodove. Teniseri za prolazak prvog kola dobijaju 1 bod, a 20 bodova za osvojen turnir, čime im je direktno omogućen plasman na svetsku rang listu, olakšan ulazak na turnire višeg ranga i početak profesionalne karijere. Turniri u Novom Sadu traju do 26. augusta.